Pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu uhapsili su ŽR iz Varvarina zbog sumnje da izvršio krivično delo prevara. Prema navodima policije, sumnja se da je 37-godišnji ŽR u oktobru ove godine prevario 5 žena iz Niša tako što im je obećao da će ih zaposliti u firmi koju planira da otvori. On se sumnjiči da je od ovih žena tražio da mu uplate novac za lekarske preglede i službene telefone, što su one i učinile. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Nišu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu.